Odlazak na 2 prestižna festivala za mlade folkloraše iz Crkvine znači mnogo. Ponosni su na bogatu srpsku tradiciju i zahvalni što su baš oni dobili priliku da predstavljaju svoj grad i republiku. Meni je drago što smo predstavili naša srpska kola i našu tradiciju i realno bilo je lijepo. Posjetili smo lijepe gradove, lijepa mjesta, spomenike. Mogu da kažem da je to jedno jako lijepo iskustvo i da smo naučili dosta toga. Također, svakom bih poručila da treba da se učlani u jedno kulturno-umjetničko društvo, jer to je zaista sjajna prilika za mlade ljude i da proputuju svijeta i da vide šta je znači biti prijatelj i drug. Autisti su stvarno ekstra, sve super. Igrali smo 2 kola, igra iz Laskovca i Vlaške kola. Stvarno je sve bilo super i sve je bilo super. Kulturno-umjetničko društvo Posavina osnovano je prije 5 godina i do sada imalo više zapaženih nastupa širom Srpske i u zemljama regiona. Društvo ima više od 100 članova u 2 folklorna ansambla, pjevačkoj, etno grupi, muzičkoj i dramsko-recitatorskoj sekciji. Na internacionalne festivale folklora u Beču i Pragu putovao je prvi ansambl. Pored nas učestvovali su iz Poljske, Češke, Izraela, Bugarske, Mađarske, Rusije, Ukrajine, znači bilo je preko 1000 učesnika. Nošeni pozitivnim iskustvom organizatora festivala, prijatnom atmosferom, dobrom organizacijom, smještajem, hranom, prezadovoljni smo. Predstavili smo Republiku Srpsku, opštinu Šamac, Bosnu i Hercegovinu sa odličnim nastupima. Ispraćeni smo aplauzima velikim i na naše zadovoljstvo poslije nastupa u Beču predložili smo da zatvorimo festival folklora u Pragu, što je uslijedilo i pozivom naše ambasade u Pragu da nas ugoste. Znači nosimo zaista prelijepa iskustva, prelijepa poznanstva, druženja i jedno veliko za nas vrhunsko iskustvo. Crkvina će 29. aprila biti domaćin vaskršnjih folklornih susreta, tokom kojih će nastupiti ansambli iz Kragujevca, Novog Sada, Kovina, Kule i Prijedora. U okviru programa KUD Posavina će predstaviti sve ono što su članovi folklornih ansambala i sekcija radili između 2 Vaskrsa.